Austrija je jedna od prvih država u Evropi koja je počela sa prvom fazom liberalizacije mjera koje su donijete sredinom marta radi suzbijanja koronavirusa. Cilj je da privredni subjekti postepeno počnu sa radom i na taj način privreda se vrati u normalne tokove. Zbog ovog prekida u radu privredne subjekte pripremljen je jedan paket pomoći u vrijednosti od 1 milijarde evra. Za trajanje do 3 mjeseca, znači se zavisnosti od toga koliko je jedan privredni subjekt bio, koliko dugo je bio zatvoren. A što se tiče firmi, jednako će se stimulisati i pomoći velike kompanije kao i mali obrti i samostalni privrednici. Svako će dobiti paket pomoći u zavisnosti od toga koliko je na gubitku, znači srazmjerno visini gubitka i mogućnosti države da pomogne tim subjektima. I koliko znam, ova suma nije kredit od Međunarodnog monetarnog fonda, već je nastala prebacivanjem određenih sredstava unutar države. Ona objašnjava šta sve obuhvata prva faza liberalizacije mjera. Naglašava da mjera kojom se ograničava kretanje i socijalni kontakti ostaje na snazi do 2. maja. Otvaraju, recimo, privredni subjekti koji se bavi prodajom, najviše prodajom građevinskog materijala i poljoprivrednih nekih proizvoda i poljoprivrednih sredstava. Ova školska godina će proći u nekom digitalnom modusu, od septembra počinju škole, univerziteti sa radom. Od 2. maja počinju sa radom frizeri, kozmetičari, naravno uz ispunjavanje onih uslova koji su vezani za virus korona, najčešće redovno nošenje maski. Građani su u obavezi da prilikom izlaska nose zaštitnu opremu. Interesantno za Austriju je da je prva mjera bila socijalno distanciranje, prva mjera je bila zatvaranje određenih privrednih subjekata, prestajanje sa radom ili prelaženje na rad od kuće. Tek sada, kada počinju da se liberalizuju te mjere, obavezno je nošenje maski. Da podvučem, do sad mi nismo bili obavezni da nosimo maske na polju, prilikom kupovine i tako dalje. Sad, zbog liberalizacije, obavezno je nošenje maski u supermarketima, obavezno je nošenje maski u javnom prevozu koji je sve vrijeme epidemije funkcionisao, i to u normalnom taktu kako bi se izbjegavale gužve, a Beč je oslobodio sve građane plaćanja parkinga. 1. jula Austrija će otvoriti svoje granice, kao i aerodrome, ali uz pojačanu kontrolu kako ne bi došlo do ponovne epidemije. Također, od sredine jula bit će dozvoljeni festivali, priredbe i manja okupljanja.